Ovo je centralni dnevnik Nove, dobroveče, slijede naslovi dana. Predstavnici vlade sa premijerom Spajićem na čelu počeli razgovore sa predsjednikom Milatovićem o popunjavanju diplomatske mreže sa političke kvote. Hoće li Crna Gora konačno dobiti ambasadore na najvažnijim adresama? Cilj je vlade i predsjednika države da personalna rješenja budu ona koja će kvalitetno zastupati interese Crne Gore u drugim zemljama. Vjerujem da će stvarno biti to da nije to samo predstava za javnost, nego da su stvarno ozbiljne i da će se na kraju postići dogovor. Odlukom vlade ponovo se formira Nacionalni savjet za borbu protiv korupcije, koji će činiti 24 člana, među kojima su ministar policije, direktor AMB-a, direktorka Agencije za spriječavanje korupcije. Bićemo odlučni i nepokolebljivi u borbi protiv svih oblika koruptivnih aktivnosti. Više mi to djeluje kao neka vrsta bacanja prašine u oči građanima. U Višem sudu saslušano svih 11 osumnjičenih za šverc cigareta, među kojima i doskorašnji suvlasnik Vemaksa Aleksandar Mijajlović. Vanja Ćalović-Marković uvjerena da se tužilaštvo primiče vrhu švercerske piramide. Opšte je poznato, na kraju krajeva to je i zvanični i formalni vlasnik Vemaksa i jednom javno priznao da je suštinski neformalni vlasnik te kompanije gospodin Rako Ubović i mene bi iznenadilo da ova akcija državnog tužilaštva ne uključi i njega i da on ne bude sledeći na redu za hapšenje. Na najavu vlade da će ograničiti marže na 5-15%, u trgovinskim lancima se ne oglašavaju. U Privrednoj komori poručuju da o tome moraju da se dogovore socijalni partneri. Zadovoljni u Centru za zaštitu potrošača. Konačno je vrijeme da malo mislimo i na potrošače, a ne na to kako će to uticati na trgovce. Trgovci će sigurno dobro proći. Crnogorski košarkaši utakmicom protiv Njemačke večeras u Ludvigsburgu otvaraju novi ciklus kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Očekujemo zato težak meč u jednoj lepoj pravoj košarkaškoj atmosferi. S jutra obilne padavine, tokom noći intenzivnije, jak južni vjetar do 16 stepeni. Najprije najnovije informacije sa političke scene. Lider Demokratske narodne partije Milan Knežević izjavio je kako nema ništa protiv da bošnjačka stranka bude dio vlade, kao što ni bošnjaci ne bi trebalo da se protive da nekadašnji Demokratski front bude dio vlasti. Ako demokrate nisu zadovoljne ulaskom bošnjačke stranke u vladu, neka je napuste. Kao što je Milojko Spajić može da kaže, ova vlada je dostigla svoje limite, idemo na prijevremene izbore, istakao je Knežević za Srpsku televiziju. Odmah je stigla reakcija demokrata. Kako navode, upravo bi oni mogli reći da bi vlast za slučaj ulaska bošnjačke stranke prvo trebalo da napusti bivši Demokratski front, ali da demokrate ne podučavaju niti dijele lekcije kolegama sa kojima zajedno vrše vlast. Zaključuju da su svoj partnerski odnos pokazali i kada je DF uzeti protivpravno smijenio predsjednika Skupštine opštine iz redova demokrata. Vlada je donijela odluku da ponovo formira Nacionalni savez za borbu protiv korupcije, na čijem će čelu biti njen potpredsjednik Momo Koprivica iz redova demokrata, a zamjenik ministar pravde Andrej Milović iz Evrope Sad. Bilo je riječi o stanju u bezbjednostnom sektoru u kome, kako tvrdi ministar Dragan Krapović, ne postoji borba za prevlast demokrata i PES-a. Najavio je da će se inicijativa za smjenu direktora policije Zorana Brđanina brzo naći na vladi. O svemu izvještava Milica Delibašić-Mertović. U borbu protiv korupcije kreće novi 24-člani Nacionalni savjet. Predsjednik savjeta je potpredsjednik vlade Momo Koprivica, a u njegovom sastavu su i ministri, direktori AMB-a, ASK-a, Poreske uprave, ali i čelnici sudstva i tužilaštva i predstavnici civilnog sektora. Bićemo odlučni i nepokolebljivi u borbi protiv svih oblika koruptivnih aktivnosti kao jednog od najopasnijih vidova kriminala kojima se potkopava ne samo pravda, ne samo povjerenje javnosti u institucije, nego i potkopava se temelj pravnog sistema. Vlada Crne Gore ima nultu toleranciju u odnosu na korupciju i cilj vlade Crne Gore je potpuno ozdravljenje sistema. Svjesni smo da je u prethodnim godinama i prethodnim decenijama bilo korupcije ne samo pri donošenju
nego ne samo pri sprovođenju, nego i pri donošenju pravnih propisa. Optimizam ne dijeli Ines Mrdović iz Akcije za socijalnu pravdu, koja je uvjerena da brojnost savjeta neće puno pomoći. Čemu 24 člana, toliki broj ministara, onda Perovićka, Vučkovićka, ukoliko nova vlada hoće ozbiljno da se bavi borbom protiv korupcije sa sudijama Vesne Medenice, onda ja tu prosto ne očekujem nikakav pomak i nikakvu kvalitetnu borbu protiv korupcije. Apsolutno, kvantitet toliki neće biti kvalitet i ja, apropo ovog prvog poteza koji je učinjen, nijesam pretjerani optimista i ne vjerujem da će se nešto značajnije dogoditi. Više mi to djeluje kao neka vrsta bacanja prašine u oči građanima. Na današnjoj sjednici vlade pomenuta je i sad već nezaobilazna tema smjena šefa policije Zorana Brđanina, no bez konkretnih rezultata. Ministar odbrane Dragan Krapović kazao je da vjeruje da će se ta inicijativa brzo naći na sjednici vlade, te da oni insistiraju na tome. Mi smatramo da je potrebno da se taj stav od strane vlade ispoštuje i da vlada donese odluku o razrješenju gospodina Brđanina. U kontekstu onoga što su rezultati, vjerujem da bi takva jedna odluka, a evo vraća vas na ovo što se dešavalo prethodnih dana, dakle rezultata ima, vjerujem da bi takva jedna odluka značajno doprinijela još boljim rezultatima bezbjednosnog sektora i pravosuđa u Crnoj Gori i smatram da je to nasušno potrebno u ovom trenutku i naravno mi smo insistirali na tome i to će tako biti, vidjet ćete. Dok demokrate vjeruju da će rezultati biti bolji nakon što smijene Brđanina, ne smatraju ipak da je stanje u bezbjednosnom sektoru zabrinjavajuće. Ja poštujem pravo kolege Milovića da ima pravo, on ima pravo kao i svi drugi na svoj stav. Ja ne dijelim to mišljenje, naravno postoje problemi, to je evidentno i mi u demokratama svakodnevno insistiramo na rešavanju tih problema. Dakle, borba protiv organizovanog kriminala i korupcije neće stati i bezbjednosni sektor, dok je barem, ajde da kažem, pod rukovodstvom demokrata, neće omanuti u tom zadatku. Upitano borbi za prevlast u bezbjednostnom sektoru, Krapović je kazao da takav proces ne postoji između demokrata i pokreta Evropa Sad. Naveo je da su stvari u vladi jasno postavljene, da nema takvih ambicija i da su sve ostalo spekulacije. Na preskonferenciji saopšteno je da je formirano koordinaciono tijelo za zaštitu i unapređenje javnog interesa u oblasti priređivanja igara na sreću, čiji je cilj prije svega zaštita djece od štetnih uticaja tog sektora. To znači da nam djeca imaju pune dnevnike petica, a ne pune džepove tiketa. Da nam djeca idu u škole, u pozorišta, na treninge, na folklor, a ne u kladionice. Da se djeca zaštite od zloupotreba i od svakog oblika iskorišćavanja, što nam je i ustavna obaveza. Predsjednik tog tijela biće Koprivica, dok će u njemu osim tri potpredsjednika vlade biti i ministar zdravlja Vojislav Šimun, ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović i ministarka prosvjete, nauke i inovacija Anđela Jakšić-Stojanović. Vlada je donijela još jednu odluku, smijenila je direktoricu kliničkog centra Crne Gore Ljiljanu Radulović. Na njeno mjesto došao je kardiohirurg Aleksandar Radović, za koga u vladi kažu da nije postavljen po partijskoj liniji, već isključivo kao profesionalac. Do promjena u zdravstvenom sistemu dolazi nakon što je ministar zdravlja Vojislav Šimun prošle sedmice zatražio detaljnu analizu poslovanja zdravstvenih ustanova, uključujući i rad direktora. U Podgoričkom višem sudu saslušano je svih 11 osumnjičenih za šverc cigareta i stvaranje kriminalne organizacije, a na čijem je čelu navodno bivši neformalni suvlasnik kompanije Bemax Aleksandar Aco Mijajlović. Izvršna direktorka Mansa Vanja Ćalović-Marković za Novu kaže kako očekuje nova hapšenja. Kako saznajemo, specijalno tužilaštvo bi uskoro protiv ekipe iz Granda trebalo da pokrene finansijsku istragu.
Sutkinje za istragu Višeg suda Suzana Mugoša do kraja dana će odlučiti da li će prihvatiti predlog specijalnog tužilaštva da 11-orici osumnjičenih za šverc cigareta i stvaranje kriminalne organizacije odredi pritvor do 30 dana. Pred sutkinjom Suzanom Mugošom iskaz je dao navodni šef grand ekipe Aleksandar Aco Mijajlović, negirajući krivicu. Njegov advokat Zoran Piperović kazao nam je da tužioci nisu pružili ni jedan dokaz o tome gdje su cigarete koje su navodno prokrijumčarene. O navodnim vezama Mijajlovića sa švercom cigareta spekuliše se godinama unazad. Međutim, zvanični podaci o tome nikada nisu iznošeni, niti je poznato da je protiv njega vođena istraga. Izvršna direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković za Novu kaže da je ova akcija veliki korak za Crnu Goru, s obzirom da su do sada slučajevi šverca cigareta tretirani parcijalno, te da su gonjeni samo puki izvršioci, a ne oni koji su bili organizatori. Konačno je specijalno tužilaštvo pokrenulo postupke koji se primiču u vrhu hijerarhije koja je bila uključena u šverc cigareta svih ovih decenija i očekujemo da će ovaj postupak dovesti do daljih hapšenja. Opšte je poznato, na kraju krajeva to je i zvanični formalni vlasnik Bemaxa i jednom javno priznao da je suštinski neformalni vlasnik te kompanije gospodin Rako Ubović i mene bi iznenadilo da ova akcija državnog tužilaštva ne uključi i njega i da on ne bude sledeći na redu za hapšenje. Kako nezvanično saznajemo, SDT bi uskoro trebalo da pokrene finansijsku istragu u slučaju protiv ekipe iz Granda. Predstoji im veliki posao, da isprate trag novca i utvrde na koga se sve vodi milionski vrijedna imovina. Pričamo o ogromnoj imovini. Ogromnoj imovini koja je stečena švercom cigareta, ogromnoj imovini koja se nalazi u kompanijama koje posjeduju ova lica ili su sa njima povezani, koje bi mogli da napravi nevjerovatnu promjenu građanima Crne Gore. Ovdje je ključno pitanje da se oduzme imovina, ne samo da ti ljudi završe u zatvoru, što je naravno izuzetno važno, nego i da njihova imovina bude konfiskovana i da postane državna. Mijajlovićevog imena zvanično nema u Bemaxu, iako godinama slovi iza suvlasnika. Direktor je kompanije Alek Montenegro, čiji je osnivač Bemax, kao i firme Monte Media, ali i ovlašćeni zastupnik firme SII Invest. Član je upravnog odbora firme Arena B i zvanično jedini vlasnik firme za iznajmljivanje automobila Easy Drive koja se bavila i građevinom. Ta kompanija čija vozila su prema navodima i Sky komunikacija korišćena od strane policijskih funkcionera i službenika bliskih Petru Lazoviću za terorisanje članova suprotstavljenih kriminalnih klanova. Podsjećamo, početkom sedmice u akciji SPO-a i SDT-a u saradnji sa Europolom uhapšeno je 11 osoba. U spisima specijalnog državnog tužilaštva navodi se da su članovi te organizovane grupe krijumčarili cigarete na međunarodnom nivou najmanje 3 godine. Ustavni sud odbio je prijedlog sudije izvjestioca za ocjenu ustavnosti i zakonitosti izmjene uredbe o zastupniku Crne Gore pred Evropskim sudom za ljudska prava. Za taj prijedlog glasalo je 2 sudija, a protiv je bilo 5. Posjetimo, krajem decembra vlada je izmijenila uredbu kojom je mandat zastupnika Crne Gore pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu ograničila na najviše 2 puta po 4 godine. Ne čekajući odluku Ustavnog suda, vlada je sa te pozicije smijenila Valentinu Pavličić i postavila Katarinu Peković. Pavličić je zbog toga pred Upravnim sudom uložila tužbu protiv vlade. Kada je riječ o odluci Ustavnog suda, Pavličić izjavila da će sačekati obrazloženje odluke tog suda koje će prezentovati međunarodnim sudskim instancama. Je li ogledalo svake zemlje njena diplomatija, odnosno to kakva je njena diplomatsko-konzularna mreža? Čini se da je upravo to prethodnih godina bila slaba tačka Crne Gore, koja ambasadore jedva da imala u nekoliko zemalja, i to ne u onima u kojima se pretežno kroji međunarodna politika. Nakon perioda kohabitacije bivšeg predsjednika Đukanovića i bivše vlade, Nova je nastavila da tapka u mjestu, pa se novi šef države Jako Milatović nedavno požalio da hitno na tome moraju zajednički da rade. I razgovori o tome počeli su danas. Vladinu delegaciju kod Jakova Milatovića predvodio je sam premijer Milojko Spajić. Akcente nam prenosi Jelena Ćoluka. Baš kao što je i najavljivano i kao što nije bila dosadašnja praksa, počele su konsultacije predsjednika države i vlade oko imenovanja ambasadora. Sastanku je prisustvovao i šef diplomatije Filip Ivanović, koji je kazao novinarima da su razgovori bili konstruktivni. U zajedničkom saopštenju 2 kabineta ipak nema detalja.
Izbor ambasadora mora biti kvalitetan i profesionalan proces sa ciljem vlade i predsjednika države da personalna rješenja budu ona koja će kvalitetno zastupati interese Crne Gore u drugim zemljama. Nastavak razgovora i donošenje odluka na ovu temu uslijedit će u daljoj proceduri, a nakon detaljnog upoznavanja predsjednika države sa izloženim predlozima. Današnji sastanak navodno je tek početak procesa. Članica Odbora za međunarodne odnose Maja Vukićević iz Demokratske narodne partije rekla je Radiju Crne Gore da uskoro očekuje da tom skupštinskom tijelu budu proslijeđeni prijedlozi o imenovanjima pojedinih diplomatskih predstavnika. Komentarišući medijske navode prema kojima će politički biti postavljeno 12 diplomata, predstavnici vlade iz reda demokrata nisu željeli da govore o svojim afinitetima. Sigurno da će naravno proces teći po principu da dogovor kuću gradi, imamo i određene koalicioni sporazumi, svakako postoji i zakon o vanjskim poslovima koji propisuje omjere kad je u pitanju obim tih političkih imenovanja, ali o tome na drugom mjestu i o tom potom. Partije ipak već razgovaraju i dogovaraju ko će u koju metropolu. Sudeći prema medijskim navodima, demokrate će imati ambasadora u Sloveniji. Pokret Evropa Sad između ostalog u SAD-u, a Nova srpska demokratija i Demokratska narodna partija predložit će 4. Nova će navodno imati svoje ljude u Pekingu, Atini i Beogradu, a DNP u Moskvi. Dvije albanske koalicije zainteresovane su za pozicije u Prištini i Tirani. Novinari i predstavnici NVO sektora saglasni su da je u pitanju još jedna raspodjela po principu političkog plijena. Do sada je to bilo, ambasadorsko mjesto dobija neko kao nagradu za partijske zasluge ili čak neko ko ima za sobom neke afere pa ga onda sklone, ali ima zasluge u partiji i onda mu poklone jednostavno ambasadorsko mjesto, što uopšte nije dobro za državu da ga predstavlja neko ko ima neku ili riješenu ili neriješenu aferu u Crnoj Gori. Pa od najsitnije do najkrupnije nije važno, ali ide sa nekom mrljom da predstavlja državu na tako značajnim pozicijama. To što ambasadorska mjesta predstavljaju u tom dijelu politički plin kod subjekata u parlamentarnoj većini, što će vraćan se na ovo frontu demokratama i Albancima po određeni broj, to nije novina. Međutim, u ovoj konstelaciji trenutnih odnosa i odnosu prema Crnoj Gori i onome što su interesi Crne Gore, mogu se očekivati određene kontroverze. Obradović kreće pažnju da je ovakva situacija sa diplomatskom mrežom ima korijene još iz 2021. godine, kada se dio ambasadora nije vratio na svoje pozicije nakon poziva na konsultacije u Crnu Goru, te da vlada ima sada veliku odgovornost. Podsjeća na dobro poznato loš odnos između predsjednika i premijera, pa pozitivnim ocjenjuje njihov današnji susret. To može, ukazati da su javni interes stavili u ovom trenutku iznad ličnih odnosa, ali je u ovom trenutku rano o tome suditi iz razloga što je odnos na relaciji Spajić-Milatović složen i opterećen različitim interesima. U tom dijelu možemo imati sumnje da će nešto težim putem doći do kompromisa. Razgovore između Spajića i Milatovića pozdravlja i Matijašević, osvrćući se i na preferencije pojedinih partija ka određenim zemljama u kojima bi voljele vidjeti svoje predstavnike. Vjerujem da će stvarno biti to da nije to samo predstava za javnost, nego da su stvarno ozbiljne i da će se na kraju postići dogovor. Ne znam zašto bi morao neko ko ima prijateljske odnose sa Rusijom da šalje svog čovjeka u Rusiju ili prijateljske veze, partija koja ima prijateljske veze sa Srbijom da šalje svog čovjeka u Srbiju, pa ne zastupa njihov čovjek, valjda ne očekuje da zastupa njihove interese, treba da zastupa interese države, a ne partije u tim državama. Prema podacima iz avgusta prošle godine, Crna Gora ima ambasadore na samo 11 adresa u svijetu, dok je otpravnici poslova predstavljaju u 22 države. Sa diplomatske na ekonomsko-socijalnu scenu. U danima kada je preko 70.000 penzionera primilo minimalne penzije od 450 eura, strah da bi veća količina novca u opticaju mogla da dovede do novih poskupljenja, postaklo je ministra ekonomskog razvoja da najavi ograničenje trgovačkih marži na 5-15% na dio osnovnih namirnica, prehrambenih proizvoda i sredstava za higijenu. Iz trgovinskih lanaca još niko nije reagovao, dok iz privredne komore upozoravaju da o tome moraju da se dogovaraju socijalni partneri. Zadovoljni u Centru za zaštitu potrošača. Time se bavila Jelena Krivokapić. Ograničavanje trgovačkih marži moglo bi da da rezultate i obuzda galopirajuće cijene, kaže ekonomski analitičar Novak Svrkota. Potrošnja će svakako da opada zbog ekonomske krize, tako da će
tada opet početi lanci da se bore za svakog, za svaku mušteriju, kao što su nekada imali, postojali ratovi lanaca, gdje se vodile razne akcije, bio je aktualan svinjski but ili tako neki proizvodi koji su snežavali svake nedelje. Ista za Panamode da najava ministra ohrabruje. Konačno je vrijeme da malo mislimo i na potrošače, a ne na to kako će to uticati na trgovce. Trgovci će sigurno dobro proći, njima ide dobro, samim tim što vidimo da svaki dan niču neke nove trgovine i to ne baš male i beznačajne. Iz Crnogorskog udruženja poslodavaca saznajemo da su iznenađeni vladinom najavom o ograničavanju cijena. Navode da vjeruju da to ipak neće biti konačan stav, te da bi to izazvalo ogromne poremećaje na tržištu. Dodaju da bi to bio presedan sa teškim posljedicama. U isto vrijeme iz Privredne komore poručuju da još nije su dobili prijedlog ministarstva za ograničavanje marži, uprkos tome što su krajem januara na sastanku sa privrednicima i ministrom Đeljošajem informisani da se razmišlja o donošenju mjera kojima bi se ograničile trgovačke marže. Stav Privredne komore i privrednika tokom tog sastanka je bio da ovakve mjere treba da budu rezultat detaljnih analiza, kao i partnerskog odnosa vlade i privrede. Na tom stanovištu stojimo i danas i protiv smo jednostranih poteza koji za rezultat mogu imati štetu ne samo za pojedine sektore, već za cjelokupnu crnogorsku privredu. U obrazloženju odluke ministarstvo se poziva na podatke Monstata o rastu prometa prehrambenih proizvoda, kao i rastu profita kao dokaz da ograničavanje marži ne bi ugrozilo poslovanje trgovaca. Tako je profit velikih trgovačkih lanaca u 2022. godini iznosio oko 20 miliona eura, što je 47,42% više u odnosu na predkriznu 2019. Promet je u veleprodaji u 2022. u odnosu na 2021. bio veći za 22%. Predloženo je i da se marža ograniči na preko 5000 proizvoda, što je za analitičare sporno. Ipak, ta akcija treba da pomogne najugroženijim kategorijama stanovništva. A sa druge strane, ipak ne živimo u komunizmu, živimo u kapitalizmu. Da ne ošteti ni prihode lanaca koji imaju pravo da podignu marže. Kada je povećana tražnja, svak diže cijenu svojih usluga, od zanatlija, stolara itd. Svi iskorišćavaju taj moment da zarade dodatno. Građani podržavaju ograničavanje marži. Naravno da se makne marža, da ne bide 29, 30, no dovoljno je 15, 12, 10. I ako ovo što oni rade ne valja, ravno je nuli. To bi vrlo povoljno bilo jer narod teško živi, penzije su male, jako su ih povećali. Koliko ih inflacija pojela ove dvije godine, 47% na proizvode prehrambene. A svakako da je skupo i mislim da to nije srazmjerno sa standardom koji trenutno postoji. Ako bude stavio treba maržu, naravno da hoće. Liste proizvoda za koje se ograničavaju marže su podijeljene u tri grupe. U prvoj se nalaze osnovne životne namirnice poput brašna i šećera. U drugoj grupi nalazi se 31 kategorija prehrambenih proizvoda kao što su domaći sir, flaširana voda, jogurt, mlijeko, pileće meso i sl. Dok se u trećoj grupi nalaze proizvodi za održavanje higijene. Putin će ili biti svrgnut ili će vladati dok ne umre. To je stav jednog od naših sagovornika sinoćne emisije Iznova, koja govori o beznačajnosti, odnosno ta osoba govori o beznačajnosti predstojećih izbora u Rusiji, koji neće donijeti nikakvo rješenje u kontekstu rata u Ukrajini, koju je ruska vojska napala prije dvije godine. Ipak preovladava mišljenje da do eskalacije sukoba neće doći, ali niko ne vidi ni njihov kraj. Sa detaljima Nemanja Živaljević. Front u Ukrajini danas, kada sukob sa Rusijom ulazi u treću godinu, zauzima veliki prostor. Na frontu od 1000 i nešto kilometara, ruska i ukrajinska vojska, bez obzira na trenutnu rusku inicijativu na većini odseka fronta, su zapravo u pat situaciji. Niti Rusi imaju dovoljno snage da slome ukrajinski front, niti Ukrajinci mogu da slome, s druge strane, rusku odbrvenu liniju. Zato se kraj ne nazire, kaže nekadašnji ministar vanjskih poslova Srđan Darmanović, dok doskorašnji ambasador Crne Gore u Moskvi Milorad Šćepanović mogućnost za pregovore vidi tek po stupanju na dužnost nove američke administracije nakon novembarskih predsjedničkih izbora. Kad bi neko pokušao da vam kaže da će kraj biti brzo ili da predvidi tačno kada će to biti, mislim da bi to bilo samo čisto nagađanje. Tako da
zaglavljeni smo u jednom vojnom sukobu sa dalekosežnim posledicama. I 25. može biti priprema nekih pregovora i tako dalje. Znači, već ćemo imati rat koji će trajati 4 godine, maltene. Što znamo iz istorije, to je rok trajanja. Izvjesno je da niti Ukrajina može vojnim sredstvima da zaštiti svoj teritorijalni integritet, suverenitet i se vrati na svoje granice. Jednako koliko za Rusiju nije realno da 4 oblasti koje je prisjedinila svom teritoriju u potpunosti drži pod vojnom kontrolom. Iako Ukrajini sa zapada stiže vojna pomoć kako bi se branila, ne pomaže njihovom napretku na terenu. Uprkos tome, naši sagovornici smatraju da zapadne demokratije neće odustati, ali i da Rusija sa druge strane neće kapitulirati. Ja mislim da čak i Evropa, koliko god bez saradnje sa Sjedinjenim Američkim Državama, nije toliko moćna. Neće ostaviti Ukrajinu. Ostavljanje Ukrajine je sopstveni poraz. Kada vladaoci Putinovog tipa jednom pobjede bez otpora, neće se zaustaviti. Ako bilo ko misli da Rusija može da kapitulira, onda je u grdnoj zabludi. Velike sile ne gube ratove tako što kapituliraju, nego što se povuku iz toga sukoba nakon toga što uvide da je on ili besmislen, ili da su gubici preveliki, ili da je javno mnjenje u zemlji već da je strpljenje na izmak. No javno mnjenje u Rusiji je takvo, kažu Šćepanović i Darmanović, da će Putin nadmoćno pobijediti na martovskim predsjedničkim izborima. Nema realno Vladimir Putin konkurenta koji može da se nosi sa njim, pa da su sve ne znam kako demokratski uslovi koji nijesu za ove izbore. Svakako da on ima većinu, i to značajnu većinu ruskog društva koje ga podržava. U najrealnijim se to ocjenjuje oko 60% pod sigurno. Ovo nisu kompetitivni izbori. Putin će ili biti svrgnut ili umrijeti na vlasti. Izborna arena je za sva vremena zatvorena, dok je on tu. Naši sagovornici ne očekuju da će se kriza sa ukrajinskog fronta širiti, kao i da će uprkos otvaranju novih žarišta, kao što je sukob na Bliskom istoku, Ukrajine i dalje biti najbitnija tema za međunarodnu zajednicu. Dok je Moskva pod posebnom pažnjom svjetskih medija nakon nerazjašnjene smrti Alekseja Navalnog, Vladimir Putin nastavlja da obavlja redovne dužnosti. U Tatarstanu je primio Milorada Dodika. On se Putinu požalio na to kako opozicija i alternativne grupe ne prestaju da podrivaju Republiku Srpsku, čiji je predsjednik. Požalio se i na sankcije koje su mu nametnuli Amerika i Britanija. Putin mu je saopštio i da se Banja Luka suprotstavlja bilo kakvoj mogućnosti da se pridruži sankcijama zapada Rusiji. To je bio 4. sastanak Dodika i Putina od ruske invazije na Ukrajinu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik sreo se sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom u Republici Tatarstan, koja je u sastavu Ruske federacije. Dodik se Putinu poželio na to da se stalno radi na podrivanju Republike Srpske i da to vrše opozicija i alternativne grupe. Takođe požalio se i na sankcije koje su mu izrečene, ali se pohvalio odličnim odnosima sa Vučićem i Orbanom. Poručuje i da se odbija bilo kakva mogućnost da se pridruži sankcijama Zapada prema Rusiji. To je 4. sastanak Dodika i Putina od početka ruske invazije na Ukrajinu. Podržavamo se stabilno, politički, institucionalno, nemamo nekih posebnih izazova, ali je primjetno stalno podhranjivanje opozicije alternativnih grupa prema stabilnosti Republike Srpske. Imamo odlične odnose sa, naravno, predsjednikom Vučićem, sa predsjednikom Orbanom, što je posebno nam olakšava situaciju baš što se tiče Evrope. Međutim, čitavo rukovodstvo, ja, predsjednik vlade i skupštine, član predsjedništva, svi su dobili sankcije od Amerike, individualne, i od Britanije. Zahvaljujući našim prijateljima Evropskoj uniji, nisu to uradili sa evropskim sankcijama. Ali, evo, kod nas narod kaže što vas ne uništi, to vas ojača. Tako da i mi vjerujemo da kroz sve ovo ćemo izaći ojačani, uz pomoć, naravno, i razumijevanje prijatelja. I moja velika zahvalnost vama, što u vašem vremenu, svem ovome što su vaše obaveze, nađete prostora i vremena i da mene primijete i da razumijete
našu situaciju. Znamo da situacija u Republici nije jednostavna. I spremni smo da porazgovaramo i po ovom pitanju. Zahvalni smo vama na tome da vi podržavate redovne odnose sa Rusijom, da vi podržavate više naših inicijativa. Odnose sa Republikom Srpskom odavno razvijaju i oni nose apsolutno stvaralački karakter. Nama je veoma drago tome što je bilo urađeno i veoma računamo na to da mi ćemo uraditi još više u našim odnosima. Bio to o sastanku Putina i Dodika izvještaj Beogradske N1 televizije. Centar za monitoring i istraživanje održao je konferenciju o inkluziji manjina u politički život Crne Gore. Kako manje brojne narode i manjinske nacionalne zajednice djelotvorno uvesti u sistem odlučivanja, pitanje na koje se tražio odgovor. Šta je zaključeno, čućemo od Ivane Drobnjak. Veoma je važno da predstavnici manje brojnih naroda učestvuju u donošenju važnih odluka u državi. U suprotnom, nema riječi o demokratiji, saglasni su predstavnici manjinskih zajednica u Crnoj Gori. Predsjednik Romskog savjeta Mensur Šalja ističe da su posebno Romi diskriminisani, koji još uvijek nemaju predstavnika u parlamentu. Smatram da su Romi itekako diskriminisani izmjenom zakona za sveobuhvatnu izbornu reformu. Kada je u pitanju cenzus naše zajednice, smatram da prag od 0,7% i posle popisa smatram da će biti nedodirljiv, da možemo taj prag proći. No ništa bolja situacija nije ni sa onima koji se etnički izjašnjavaju kao muslimani, kaže predsjednik Savjeta muslimanskog naroda Crne Gore Sabrija Vulić. Jedan od problema je, kaže Vulić, što veći broj etničkih muslimana participira uglavnom u građanskim strankama. Posljedica je toga da u ovom trenutku, koliko ja znam, a možda griješim, u državnom parlamentu nema niti jednog poslanika koji se nacionalno izjašnjava kao etnički musliman. Prema mišljenju Kemala Purišića, člana izvršnog odbora Bošnjačkog vijeća u Crnoj Gori, neophodna je izmjena zakona o manjinskim pravima i slobodama. Neophodno je, kaže, i napraviti okvir kako bi se ustavne norme pretočile u konkretne. Kada govorimo o srazmjernoj zastupljenosti, to znači učešće u vršenju vlasti na državnom nivou, na lokalnom nivou, javnim službama, to znači i zapošljavanje, kadriranje ekspertskog, rukovodnog kadra i konačno učešće u vladi. I iz CEMIA kažu da je neophodno kontinuirano raditi na poboljšanju zakonodavnog okvira koji bi omogućio veće učešće predstavnika manjinskih naroda u političkom životu Crne Gore. Nazire li se kraj krize u Budvi? Četiri odbornika demokrata potpisali su prijedlog o pokretanju inicijative za skraćenje mandata Skupštine. Opštine odbornica Dragana Kažanegra Stanišić pozvala je odbornike da potpišu inicijativu kako bi sa 17 potpisa Skupštinskoj službi predali zahtjev za hitno sazivanje sjednice lokalnog parlamenta. Upućujemo je na ovaj način iz razloga što na današnji dan ne znamo sa sigurnošću koji je odbornik, čiji član i koje partije ili odborničkog kluba, ali zasigurno su svi bili na pomenutoj listi i lideri njihovih partija u okviru te koalicije su izrazili spremnost i odlučnost da u ime prevazilaženja političke krize se vrate mandati građanima, na što mi kao odbornički klub smo pozivali posljednjih 8 mjeseci. Inicijativu demokrata podržali su u URI. Navode da aktualna situacija u Budvi prevazilazi onu dok je metropolom turizma upravljala ekipa sa Svetozarom Marovićem na čelu. Neshvatljivo je da nakon više od godinu dana i pored apsolutne vlasti koju su im povjerili građani Budve, oni nisu u stanju da realizuju jedan jedini projekat od predizbornog programa i obećanja u opštini, lokalnim preduzećima i ustanovama vlada javašluk, građani ne mogu da riješe najsitnije probleme zbog borbe oko potpredsjedničke fotelje. Kompletna opština, sekretarijati, preduzeće i ustanove su paralisani i sve je u VD stanju. Jedino imamo predsjednika lokalnog parlamenta koji je u punom mandatu, iako ga niko ne podržava i nema političku partiju kojoj pripada. Kolega Uroš Radulović je u studiju. Uroše, košarkaši večeras u domu svjetskog prvaka. Baš tako, Dimitrije, teško da može veći izazov.
Vrijeme je za novi kvalifikacioni ciklus evropskog prvenstva. Na startu grupe D igramo sa Njemačkom, koja je ljetos na Filipinima ugrabila svjetsku krunu. Duel u Ludvigsburgu počinje u 19:30. To će biti i prvi meč Crne Gore poslije 5,5 mjeseci i odličnog nastupa na pomenutom Mundo basketu. Sa Njemcima smo igrali u Berlinu 2022. godine, tijesno izgubili u osmini finala evropskog prvenstva. Od 19 sati i drugi meč u našoj grupi Švedska-Bugarska. Jedna teška utakmica sigurno. Njima je to prva utakmica posle osvajanja svjetskog prvenstva. Jeste da su totalno drugačijem sastavu, ali to je ekipa koja se isto sastoji od mnogo euroligaških igrača, tako da očekujemo zato težak meč u jednoj lepoj pravoj košarkaškoj atmosferi. Košarkašice budućnosti Bemax pretrpjele prvi poraz u VABA ligi. Cinkarna Celj je slavila u Sloveniji 69-63, ali Vučice imaju bolji međusobni skor i ostaju prve. Naredna tema je ženski fudbal. Naša reprezentacija sutra igra prvi meč play-offa za plasman u B ligu nacija. Rival je Sjeverna Irska. Fantastične crnogorske reprezentativke do utakmice za plasman u visoko društvo evropskog fudbala došle su osvajanjem drugog mjesta u grupi C3 Lige nacija, ispred Kipra i Farskih ostrva iza Azerbejdžana. Sjeverna Irska pokušava da sačuva status u Ligi B nakon što je u grupnoj fazi bila treća iza Republike Irske i Mađarske ispred Albanije. Selektor Mirko Marić ističe da je dvomeč sa kvalitetnim protivnikom nagrada za naš tim nakon odličnih rezultata u protekle 3 godine. Samo što to ne smije da ode u neku drugu stranu, u smislu aj nemamo pritisak, pa sad nije bitno šta ćemo raditi. Mislim da treba damo se o sebe, da to onako svi očekuju od nas, jeli, da damo maksimum. Baraž dolazi u specifičnom momentu za naš tim, jer su samo 4 igračice u takmičarskom procesu. Slađana Bulatović i Ermisa Kuć u Turskoj, Medina Drešić u Njemačkoj i Jelena Karličić u Francuskoj. Sve ostale su došle na okupljanje posle 10 ili 15 dana priprema. Daleko od toga tražimo bilo kakav alibi, ali nekako siguran sam da nam je ovaj baraž došao posle one 2 utakmice da bi bilo bolje. Niti jedan naš nacionalni tim nije napredovao kao ženska fudbalska reprezentacija. S obzirom da smo u posljednjih nekoliko godina napravili stvarno veliki napredak i dobre rezultate, to nam je bila jedna velika motivacija za dalji rad i uz dobre igre i uz dobre rezultate dostigli smo neki nivo u kojem ranije nismo mogli ni da maštamo. Rezime, Crna Gora se ne plaši Sjeverne Irske. U baražu nema kalkulacija, mi ćemo ići na pobjedu, one su favoriti na papiru svakako, ali na terenu je skroz drugačija situacija i pokušat ćemo da pobjedimo. Crna Gora, Sjeverna Irska od 14 sati pod Goricom. Vaterpolo i plivački savez Crne Gore oglasio se nakon doping slučaja Alekse Ukropine. Naš reprezentativac testiran je 21. januara pred odlazak na svjetsko prvenstvo, a rezultati su pokazali da je koristio lijek za inhaliranje. Savez je saopštio da nije smio ranije obavijestiti javnost o ovom slučaju. Kako navode, razlog za to je činjenica da je postupak od momenta oslobođenja od odgovornosti ili izricanja kazne proglašen strogo povjerljivim od strane Međunarodne antidoping agencije. Svi vaterpolo reprezentativci dobro znaju da imaju i odgovorne i stručne osobe sa kojima u bilo koje doba dana ili noći mogu da provjere smiju li ili ne konzumirati bilo koji lijek, kao i da ih je medicinski tim savjetovao i edukovao po svim ovim pitanjima. Naš fokus je sada da Aleksi pomognemo u pronalaženju pravnog tima koji će nam zajedno dati smjernice u dokaznom postupku i u skladu sa naprijed navedenim. Međunarodni fudbal u nastavku, kompletirane su prve utakmice osmine finala Lige šampiona. Sinoć Napoli-Barcelona 1-1, Porto-Arsenal 1-0. U haosu je Dani Alves osuđen na 4,5 godine zatvora. Porto ove godine ne igra dobro, daleko je od titule u portugalskom šampionatu, ali je zato u Ligi šampiona uvijek na nivou. Sinoć je pred svojim navijačima savladao londonski Arsenal 1-0, a odlučujući pogodak postigao je Venderson Galeno u 4. minutu sudijske nadoknade. U drugom meču, duel Napoli i Barcelone završen je bez pobjednika 1-1.
Barcelona je povela golom Roberta Lewandowskog u 60. minutu, a izjednačio je i postavio konačan rezultat 15 minuta kasnije Viktor Osimhen. Košmar za Dani Alveša se nastavlja. Poslije tri veoma duga ročišta, suđenje je završeno 7. februara, 15 dana kasnije stigla i presuda 12. suda u Barceloni. Čuveni brazilski fudbaler lično je saznao odluku suda, a ona je sljedeća. Kazna od 4,5 godine zbog silovanja u jednom noćnom klubu za doček 2023. godine. Alveš je cijelo vrijeme tvrdio da je nevin. Podsjetimo, tokom karijere osvojio je čak 42 trofeja, a igrao je za Unam, Barcelonu, Sao Paulo, Paris Saint-Germain, Juventus, Sevilju i Bahiju. Za reprezentaciju Brazila odigrao je 126 utakmica i postigao 8 golova. Pred nama još jedna fudbalska noć, igraju se utakmice Lige Evrope i Lige Konferencija. Podgorica od sutra do nedjelje u znaku karatea. Naš glavni grad je domaćin Balkanskog prvenstva za seniore i veterane. Dimitrije, o sportu toliko. Hvala ti, Uroše. Ostalo je da se posjetimo naslova dnevnika. Predstavnici vlade sa premijerom Spajićem na čelu počeli razgovore sa predsjednikom Milatovićem o popunjavanju diplomatske mreže sa političke kvote. Hoće li Crna Gora konačno dobiti ambasadore na najvažnijim adresama? Odlukom vlade ponovo se formira Nacionalni savjet za borbu protiv korupcije, koji će činiti 24 člana, među kojima su ministar policije, direktor AMB-a, direktorka Agencije za sprječavanje korupcije. U Višem sudu saslušano svih 11 osumnjičenih za šverc cigareta, među kojima i doskorašnji suvlasnik Bemaksa Aleksandar Mijajlović. Vanja Ćalović Marković uvjerena da se tužilaštvo primiče vrhu švercerske piramide. Na najavu vlade da će ograničiti marže na 5 do 15% u trgovinskim lancima se ne oglašavaju. U Privrednoj komori poručuju da o tome moraju da se dogovore socijalni partneri. Zadovoljni u Centru za zaštitu potrošača. Crnogorski košarkaši utakmicom protiv Njemačke večeras u Ludvigsburgu otvaraju novi ciklus kvalifikacija za evropsko prvenstvo. S jutra obilne padavine, tokom noći intenzivnije, jak južni vjetar do 16 stepeni. I ostanite uz Novu. Hvala na pažnji. Prijatno večer.